Ovo je 25. po redu izložba o slikavanju uskršnjih jaja u saradnju gradske opštine Zemun i prijatelja dece Zemuna. Kao što vidite, deca su bila jako kreativna. Naša politika i posvećenost na teritoriji opštine Zemun je da udruženja koje angažuju mlade ljude i decu na ovakvim projektima maksimalno podržimo, da im učinimo lakše obrazovanje, lakše školovanje, što se vidi u sređivanju igrališta, škola, biblioteka na samoj teritoriji opštine Zemun. Radovi idu dalje na dalje ocjenjivanje i dalje takmičenje, deca su sve više angažovana. Da napomenem da su učestvovala deca iz predškolskih ustanova i osnovnih škola u ovom takmičenju. Deca su maksimalno angažovana i ovo je jedna lepa kreativna stvar koja se održava na našoj opštini. Nagrađeno je oko 30 nagrada, smo se sada podelili pojedinačnih i oko 10 grupnih.